Pratite vesti televizije 4S, moje ime je Bratislav Lekić, a ovo su događaji koji su obeležili današnji dan. Donacijom kompanije Terastil modernizovan košarkaški teren pored ulice 28. marta u Leskovcu. Grad Leskovac nastavlja sa redovnim isplatama iz svog budžeta. Učešće u sportskim aktivnostima dece i mladih osnovni preduslov zdravlja. Donacijom kompanije Terastil modernizovan je teren pored ulice 28. marta u Leskovcu. Grad Leskovac i kompanija Terastil već godinama neguju dobre odnose i saradnju. Ova kompanija svoj rad u našem gradu je simbolično započela 11. oktobra na Dan grada 2017. godine i već naredne na isti datum unapredila i proširila proizvodnju. Od tada do danas ova društveno odgovorna kompanija pomaže gradu i našim sugrađanima. Danas je održana konferencija za medije na kojoj je predstavljena donacija vredna 690.000 dinara koja je usmerena ka uređenju i modernizaciji košarkaškog terena. U ime lokalne samouprave i gradonačelnika dr. Gorana Cvetanovića obratila se gradski većnik Brankica Stamenković. Ona je naglasila da grad i kompanija neguju dobre odnose, a u prilog tome govori činjenica da je Terastil u toku pandemije koronavirusa uputio Leskovačkoj bolnici donaciju vrednu preko 10.000 evra. Svoju društvenu odgovornost pokazali su i podrškom predškolskoj ustanovi Vukica Mitrović, zatim ženskom košarkaškom klubu, kao i učešćem u velikom broju akcija koje su vezane za zaštitu životne sredine. Jedna od donacija je i uređenje ovog terena. Ovo je prvi košarkaški teren koji ima podlogu ove vrste na teritoriji našeg grada. Od trenutka kada je kompanija Terastil svoje pogone otvorila u gradu Leskovcu, a to simbolično na Dan grada Leskovca 2017. godine 11. oktobra, grad Leskovac i sama kompanija neguju jako dobre odnose i uvažavanje. U prilog tome govori činjenica da je svoju socijalnu i društvenu odgovornost ova kompanija pokazala i u trenucima koronavirusa uputila donaciju u bolnici vrednu 10.000 evra. To nije jedina donacija ova kompanija. Iz godine u godinu oni pokazuju svoju društvenu odgovornost tako što pomažu i predškolsku ustanovu Vukica Mitrović, zatim ženski košarkaški klub, a takođe i učestvuju u velikom broju akcija koji su za zaštitu sredine. Jedna od donacija je i u prvo uređenje. Ovo je prvi košarkaški teren koji ima podlogu ove vrste na teritoriji našeg grada. Zahvaljujem kompaniji Terastil na ovoj donaciji. Želim da oni budu jedan dobar, pozitivan primjer svim ostalim kompanijama da slede ovu njihovu misiju, jer verujem da se vrednost jedne kompanije meri sigurno i brojem zaposlenih i prihodima, ali upravo jednim ovakvim odgovornim ponašanjem prema sredini u kojoj se nalaze. U ime kompanije Terastil govorio je izvršni direktor Dejan Lakčević. On je podvukao da Terastil u Leskovcu posluje preko 7 godina. Sa zadovoljstvom smo prihvatili ovu inicijativu zato što smo želeli da podelimo deo uspeha sa gradom. U životima dece, zdravlje, razvoj i sport zauzimaju značajno mesto. Terastil će i dalje sa zadovoljstvom učestvovati u ovakvim inicijativama. Samo smo rekao 7 godina, čini mi se. I to ne samo kao Terastil, proizvođač sendvič panela, već kao deo grada, deo zajednice. Iz tog razloga nam je bilo zadovoljstvo da prihvatim ovu inicijativu, jer kao uspešna kompanija smo želeli da podelimo deo uspeha sa gradom. A sa druge strane, malo je u životu dece toliko bitnih stvari kao što je sport, zdravlje, razvoj, rast. Neki će od njih možda prve korake u karijeri napraviti s ovakvih terena. Nije da smo nepoznata nacija u sportu, jel da? Terastil će se zbog tog razloga i dalje sa zadovoljstvom odazivati ovakvim inicijativama. Na terenu je postavljena multifunkcionalna podloga otporna na klizanje i sve vremenske uslove. Brankica Stamenković apelovala je na sugrađane da čuvaju podlogu i koriste je na ispravan način. Grad Leskovac nastavlja sa redovnim isplatama iz svog budžeta.
Grad Leskovac je danas iz budžeta isplatio ukupnu sumu od 33.328.729 dinara. Adekvatno upravljanje finansijama grada, novcem stanovnika Leskovca i okoline, omogućava da grad Leskovac redovno izmiruje sve svoje pristigle obaveze. S tim u vezi danas su izvršene sledeće isplate. Infrastrukturi železnice za održavanje putnih prelaza 519.882 dinara. Na osnovu privremene situacije za letnje održavanje AB Kopu 8.453.508 dinara. Za projektno-tehničku dokumentaciju za školske objekte akt o proceni rizika firmi SECOM isplaćena je suma od 6.240.000 dinara. Za sanaciju ograde u crkvi Svete Petke u Rudaru isplaćeno je 918.050 dinara. Javnom preduzeću Pošta grad Leskovac je za dostavljanje rešenja o porezu isplaćeno 4.577.871 dinar, dok je za sufinansiranje i sprovođenje mera energetske efikasnosti domaćinstava isplaćeno 4.402.063 dinara. Za redovne isplate obrazovnih ustanova na teritoriji grada iz budžeta je isplaćena suma od 6.601.328 dinara. Ustanovama kulture za organizaciju manifestacija isplaćeno je 1.150.383 dinara. Sredstva su isplaćene i mesnim zajednicama u ukupnom iznosu od 465.444 dinara, i to mesnoj zajednici u Gradašnici, Vučju, za uređenje puteva, odnosno za regulisanje brane na kupalištu na Vučjanki. Tokom vikenda biće uređena javna površina oko crkve u Rudaru. U subotu i nedelju 3. i 4. avgusta Odeljenje za zaštitu životne sredine Gradske uprave grada Leskovca u saradnji sa javnokomunalnim preduzećem Komunalac, Odeljenjem komunalne policije i kompanijom PVV sprovešće akciju uređenja javne površine do crkve u selu Rudaru ispred i oko same crkve Svete Petke. Košenje niskog i visokog rastinja pored puta koji vodi do pomenute crkve, kao i uklanjanje divlje deponije na putu ka crkvi zbog predstojećeg verskog praznika poznatog u narodu kao Trnova petka, koji se obeležava u četvrtak 8. avgusta, i to sa velikim brojem posetilaca u samoj crkvi i Rudaru. Učešće dece i mladih u sportskim aktivnostima su preduslovi zdravlja mladih ljudi. Nedostatak fizičke aktivnosti kod dece postaje zabrinjavajuća činjenica koja prouzrokuje loše zdravstveno stanje tokom čitavog života. Problemi koji se najčešće javljaju su deformiteti kičmenog stuba ili ravna stopala, ističe u izjavi za televiziju 4S profesor fizičkog vaspitanja i direktor osnovne škole Đura Jakšić u Turekovcu, Marijan Mladenović. Fizička aktivnost kod dece stimuliše pravilno disanje, podstiče cirkulaciju, pospešuje rad mozga i srca, jača imunitet i sprečava pojavu hroničnih bolesti. Utiče na kompletan psihofizički rast i razvoj deteta, podstiče pravilnu koordinaciju pokreta, držanje tela, razvija osjećaj za ravnotežu i pomaže u jačanju samopouzdanja, podvlači Mladenović. On dodaje da se deca stimulišu za razvoj sporta saradnjom roditelja i nastavnika, ali i čitave društvene zajednice. Najvažnije, kako dodaje, da se mališani odvoje od neprekidnog korišćenja mobilnih telefona koji dovode do fizičkih i mentalnih poremećaja. U školama se, znam sigurno da nastavnici fizičkog vaspitanja rade na tome i da je to, eto, pored roditelja, naravno, koji su tu veoma bitna karika, oni su, nastavnici fizičkog vaspitanja su veoma bitni, da, eto, proprate te početke, naročito sa decom od već od 5. razreda, kad kreću i promene kod same dece, znači pubertet i sve ostalo. Tako da, veoma je bitan aspekt, znači, bavljanje sportom, fizičkim vežbanjem, to svi znamo već, to smo apsolvirali. Ovo što ih sad, ta tehnologija i mobilni telefoni, koji su generalno, znači, najveća opasnost za sve nas, pa i za decu, ali
sam siguran, eto, i mislim da to je jedna dobra stvar da opet nastavnici, profesori fizičkog vaspitanja mogu da se i dalje se bave, naročito vežbama i korektivne gimnastike koja je bitna i jačanjem, naravno, kičmenog stuba, trbuha, jer to je i osnova, znači, za da bi dete bilo i zdravo, da ne bi imalo posturalnih poremećaja, koji su sve češće, znači ti deformiteti su baš uzeli maha i vidit ćete sada da svako drugo dete ima posturalne poremećaje, počevši od kifoze pa nadalje, znači od tog držanja telefona. I što bi, ja znam, često se našalio, oni su samo koriste palčeve, tako da su palčevi najviše vežbaju palčeve. Bavljenje sportom uz uravnoteženu ishranu obezbeđuje osnovu za zdrav i dugovečan život. Jedan od najvažnijih činilaca je da se roditelji pokrenu i da podstiču svoju decu na jačanje zdravih navika u najranijem uzrastu. Fizička aktivnost pozitivno deluje na razvoj kardiorespiratornog sistema, smanjenje mogućnosti kagojaznosti, a povećava pažnju i utiče na lakšu socijalizaciju, zaključuje Mladenović. Sutra će biti otvoren tradicionalni turnir u rukometu na pesku. Grad Leskovac, Gradska uprava, Odeljenje za društvene delatnosti i lokalni razvoj, Gradski rukometni savez Leskovca, Sportsko-rekreativni centar Dubočice i Kancelarija za mlade grada Leskovca organizuju turnir u rukometu na pesku. Turnir će biti otvoren sutra u 11:30 na otvorenim terenima Sportsko-rekreativnog centra Dubočica. Da pogledamo kakvo je stanje na putevima i graničnim prelazima u našoj zemlji danas. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Poslednji radni dan u nedelji donosi povremeno pojačan saobraćaj, a razlog tome je upravo i početak prvog dela meseca u avgustu, kao i smena turista, što je uzrok većeg protoka vozila i pojačanog saobraćaja, kako na autoputevima, tako i na graničnim prelazima. Saobraćaj je do sada bio pojačan uglavnom u smeru ka istoku, ali od sada veći broj vozila treba očekivati i na terminalima graničnih prelaza ka zapadnim zemljama Evrope. Prema informacijama Uprave granične policije, najopterećeniji prelaz sa Hrvatskom je Batrovci. Na terminalima zadržavanja su oko 30 do 60 minuta na ulazu u Srbiju, ali je formirana kolona vozila na izlazu iz Hrvatske i popunjava međuprostor, pa je za prelazak celokupne granice potrebno više sati. Slično je na prelazu Šid, pa je za prelazak granice potrebno koristiti manje alternativne prelaze Sot, Neštin, Bogojevo, Bačka Palanka i Bezdan. Na izlazu iz Srbije, na prelazu Horgoš, na našim terminalima čeka se od 60 do 120 minuta. I na ovom prelazu neophodno je dodati zadržavanja koja se provode na terminalima kod naših suseda. Na Kelebiji su također promenjiva zadržavanja, pa je kao alternativni prelaz Bački Breg, a podsjećamo i na produženo radno vrijeme danas i danima vikenda na prelazima Bački Vinogradi i Bajmok. Prelaz na kom su zadržavanja od 30 do 60 minuta je upravo prelaz Gradina sa Bugarskom, kao i prelaz Preševo sa Severnom Makedonijom na izlazu iz naše zemlje, ali se i na ovim prelazima na ulaznim terminalima očekuju duže zadržavanje. Na redu su informacije o radovima koje smo dobili od javnog preduzeća Putevi Srbije. Produženi su radovi do sredine avgusta na rehabilitaciji i sanaciji oštećenog zastora na Obrenovačkom putu koji se izvode kroz naseljeno mesto Umka u oba smera. A na deonici autoputa između petlje Dobanovci i petlje Beograd zbog radova na rehabilitaciji i preticajne trake do 5. avgusta saobraćaj se u smeru ka Beogradu odvija u izmenjenom režimu. Izmena režima saobraćaja na snazi je i u zoni petlje Pojate zbog radova na rekonstrukciji i proširenju starih rampi. Za saobraćaj su otvorene nove privremene rampe. Iz javnog preduzeća Putevi Srbije spremno dočekuju i ovaj vikend, kako bi protok vozila kroz kanale za naplatu putarine bio brži. Trenutno na naplatnim rampama nema zadržavanja. Poštujte sve saobraćajne propise, vozite odmorno i bezbedno, a tu smo i da vam pomognemo ukoliko vam zatreba informacija ili pomoć na putu. Automoto Savez Srbije vozačima želi srećan put.
Narednih dana, kako kažu meteorolozi, očekuje nas promenljivo, ali toplo vreme. Sutra pretežno oblačno, nestabilno i svežije sa kišom i pljuskovima sa grmljavinom koji će ujutru i pre podne na severu i zapadu biti intenzivniji, dok na jugozapadu i jugu Srbije popodne je moguća lokalna pojava sugradice i grada. Posle podne na severu i zapadu, a uveče i u ostalim krajevima, prestanak padavina. Najniža temperatura od 16 do 22, najviša dnevna od 26 do 33 stepena. U nedelju pretežno sunčano uz lokalni razvoj dnevne oblačnosti, vetar slab i umeren. Najniža temperatura od 15 do 19, najviša dnevna od 28 do 31 stepen. U ponedeljak pretežno sunčano i toplo. Najniža temperatura od 13 do 19, najviša dnevna od 29 do 33 stepena. Na kraju vesti još jednom da se podsjetimo na najbitnije događaje dana. Donacijom kompanije Terastil modernizovan košarkaški teren pored ulice 28. marta u Leskovcu. Grad Leskovac nastavlja sa redovnim isplatama iz svog budžeta. Učešće u sportskim aktivnostima dece i mladih osnovni preduslov zdravlja. Pratili ste vesti televizije 4S. Hvala na pažnji.